Evo go strah. Evo go strahe. Ajde, straše. Ajde, straše Vojvodo, kaj si straše? Koja televizija работите ви? За телевизия скърби утека. Гаси камера. Ajde, straše, izvadi mečot na Kastriota. Kaj si be Vojvodo? Vidi koji sam ti doneo. Kogo sam ti go doneo, junaci? Ajde, junaci, brakja. Brakja da trgneme kom sonce to. Aleksandre Mečot. Armakedonci naši. Armakedonski slavi. Ave, deca. Armakedonci prvi. Ke držiš govore? Govor ke držiš? Ne znam ti ko ke vidi me. A kaj ima bina, nema ništa. Nema ništa, ja mislim.